Nakon teške bolesti, sinoć je u Sarajevu preminuo glumac Žan Marolt. Akademiju scenskih umjetnosti završio je u rodnom Sarajevu. Bio je član Kamernog teatra 55, ali je radio i na scenama Narodnog pozorišta i Sarajevskog ratnog teatra. Ostaće zapamćen i po brojnim sjajno odigranim ulogama na filmu i u serijama. Žan Marolt ostvario je više od 30 uloga u teatarskim predstavama. Među zapaženim su Buba u uhu, Umri muški, Kidaj od svoje žene. Glumac sa neverovatnim osjećajem za komediju, za grotesku, za farsu je bio Žan Marolt. Jedan od najtalentovanijih te vrste, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i šire. Upravo zato će nastati prava pustoš u repertoarima svih sarajevskih i BH pozorišta. Gledateljima u našoj zemlji, ali i u inostranstvu, ovaj glumac će ostati zapamćen po ulogama u filmu Dobro uštimljani mrtvaci, kao i domaćim humorističkim serijama federalne televizije Viza za budućnost i Lud zbunjen normalan.